Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Od 22. do 25. avgusta u Čortanovcima održat će se jubilarne 20. Dunavske čarolije. U okviru Dunavskih čarolija održat će se i 10. Čotra fest kao i brojni drugi sadržaj. Planirana su brojna takmičenja i avanture kao i bogat muzički program. U okviru ovogodišnjih čarolija održat će se i 5. Kolo Vojvođanske trekking lige. Sva planinarska društva, klubovi i ostale organizacije koje budu učestvovali na 20. Dunavskim čarolijama dobit će zahvalnice za učešće na akciji, a za učešće na takmičenjima su predviđene medalje i priznanja za prva tri mesta. Tradicionalna zabavno-turistička manifestacija Dani piva održat će se u Zrenjaninu posljednje nedelje avgusta. U okviru manifestacije, pored koncerta, održat će se i dramski, dečiji, sportski i kulturno-umetnički program i još mnogo toga na više od 15 lokacija u gradu. Programi manifestacije su osmišljeni i koncipirani tako da mogu da zadovolje najrazličitije ukuse posetilaca, pri čemu se posebno vodi računa da se program prilagodi svim starosnim strukturama. To je ono po čemu se manifestacija Dani piva razlikuje od drugih sličnih manifestacija u našoj zemlji. Jesenji ukus fest, dvodnevni festival domaće hrane i pića, bit će održan u subotu 14. i u nedelju 15. septembra u Combank dvorani u Beogradu. Na manifestaciji će biti predstavljena široka lepeza od više od 2000 proizvoda iz cele Srbije i regiona. Posetioci jesenjeg ukus festa imaće jedinstvenu priliku da probaju nezaboravne arome i da uživaju u degustacijama najukusnijih sireva, vina, suhomesnatih proizvoda, likera, rakija, domaćih sokova i meda koji će upotpuniti savršenstvo doživljaja. Ove godine 31. avgusta na ranču Česmin Do održat će se jubilarna 10. po redu manifestacija Sremski ručak čobanski. Osnovna ideja ove manifestacije jeste promovisanje sremačke čobanske tradicije kroz zabavu, druženje, igre i naravno takmičenje u kuvanju najboljeg ovčijeg paprikaša. Program manifestacije sastoji se iz dva dela, sportskog dela, čobanskog nadmetanja, takmičenja u kuvanju ovčijeg paprikaša, zatim smotre ovaca, koze i ovčarskih pasa i zabavnog dela, odnosno nastupa kulturno-umetničkih društava, izložbu suvenira, raznih domaćih specijaliteta iz sremačke kuhinje i ručnih radova udruženja žena. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.